Odlukom Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini 7. maj se obilježava kao Dan džamija, kao simbolično sjećanje na rušenje Ferhadija džamije u Banja Luci, ali i na rušenje drugih džamija, mesdžida, vakufskih objekata tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Povodom Dana džamija, a u organizaciji Gazi Husrev Begove biblioteke Sarajevo, Medžlisa Islamske zajednice Visoko i javne ustanove Zavičajni muzej Visoko, sinoć je otvorena izložba Džamije Bošnjaka u Istanbulu. Ova izložba pokazuje da smo mi Bošnjaci, pored što smo gradili u našoj domovini, gradili smo i širom i van naše domovine. Uloga džamije je da nas iskupi, da nas okupi. Mi se u džamiji okupljamo, prvenstveno da dragoga Boga obožavamo, ali evo, džamija nas okupi i kao tema džamije može nas iskupiti i u muzeju i na drugim mjestima, jer pored tog iskupljanja da obožavamo dragoga Boga i da mu padamo na seđdu, jedan od osnovnih zadataka džamije je da ljude iskupi, da razgovaraju o plemenitim temama. Mi znamo da je u početku džamije su imale, džamija znači univerzitet. I univerziteti najveći su poticali i kretali iz džamija. I evo mi Bošnjaci dan danas moramo, nažalost, neke džamije koje smo davno sagradili, ponovo izgraditi. Naši preci, naši vakifi su podizali džamije s ciljem da izgrade društvo. Naši gradovi, naše mahale su nastajale oko džamija. I evo mi, na jedan simboličan način, ponovo svoje društvo moramo graditi i izgrađivati. Džamije nisu samo molitveni prostori. Džamije, i ne samo džamije, nego i sve druge zadužbine vakufi, čine neodvojivi dio kulturno-historijskog nasljeđa, kako lokalne zajednice, tako i čovječanstva u cjelini. One nisu samo izraz arhitektonskih i umjetničkih dometa jednog vremena, nego i svjedoci i sudionici naše prošlosti koji su kroz historiju dijelili sudbinu i naroda i prostora koje pripadaju. Izložba pod nazivom Džamije Bošnjaka u Istanbulu pokazatelj je tek malog dijela hajrata koje su naši preci posijali širom muslimanskog geografskog prostora. Riječ je o 11 zvijezda ubiciranih džamija u Istanbulu koje su dali sagraditi Bošnjaci u 15. i 16. stoljeću, a koje, kao što smo mogli čuti, i danas služe svojoj svrsi i od kojih, ako Bog da, njihovi vakifi i dalje imaju korist. Zanimljivo je da je arhitekta većine džamija koje su predmet izložbe bio najpoznatiji osmanski arhitekta Mimar Sinan. A ovdje još želim napomenuti da su izložbeni paneli koji su pred vama, odnosno džamije, poredane kronološki prema datumima njihove gradnje. Izložbu čine panoi sa fotografijama i opisima 11 džamija Bošnjaka u Istanbulu, a na jednom od panoa prikazane su lokacije predmetnih džamija, a sve sa ciljem da zainteresiranim posjetiocima Istanbula budu olakšani putevi do ovih hajrata, nakon što putem ove izložbe dobiju informacije o njihovom historijatu.